dva ortopeda iz Kragujevačkog kliničkog centra, dr. Srđan Vlajović i dr. Ivan Stojanović, zajedno sa vrhunskim hiruzima, ortopedom iz Francuske, dr. Loftom Miladi i profesorom dr. Norbertom Ventura iz Španije, izveli su dve operacije kod pacijenata sa najtežim deformitetom kičme. Novim zahvatima kragujevački ortopedi usavršavaju tehnike u oblasti spinalne hirurgije, koje su pored brzine oporavka značajne jer pacijent gubi manje krvi, što smanjuje mogućnost infekcija. Na klinici za ortopediju i traumatologiju klinične u Kragujevcu je danas će biti izvedene dve operacije po metodi koju je pre više od 10 godina sproveo profesor Miladi iz Pariza sa njihove dečije klinike Necker. To je nastavak naše saradnje sa međunarodnim ekspertima u ortopediji. Svi su već upoznati sa našom dobrom saradnjom sa španskim ortopedima, pre svega dr. Norbertom Venturom. I danas dr. Miladi i dr. Ventura uz pomoć dva naša ortopeda, dr. Srđana Vlajovića i dr. Ivana Stredinovića, sprovode novu tehnologiju i mi smo jako zadovoljni što smo uspeli da budemo prvi u Srbiji koji ovu metodu sprovode. Ovo je zapravo kruna četvrogodišnjeg projekta koje sprovodimo u Kliničkom centru Kragujevcu od 2016. godine, kada smo zapravo počeli sa kompletnim programom spinalne ortopedije i kod dece i kod odraslih. Za ove 4 godine su sprovedene preko 60 operacija kod pacijenata iz cijele Srbije i naš strateški cilj je ostvaren. Prvi cilj je da pacijenti iz Srbije budu operisani u Srbiji. Dakle, da najbolji evropski doktori pruže zdravstvenu pomoć ovde u Srbiji. Drugi cilj koji smo ostvarili je da naši doktori iz Kragujevca, naši talentovani ortopedi, rade i uče od najboljih evropskih ortopeda. I treći cilj je naravno finansijski. U ove operacije u Srbiji koštaju 8 do 10 puta manje nego u inostranstvu. Sve operacije su preko Republičkog fonda zdravstvenog osiguranja i naravno pacijenti koji su operisani, mi smo redovno se obaveštavali kako su prošlo postoperativni tok, odnosno njihovo lečenje do kraja. U ovom trenutku, ono što mogu da kažem, da su ove nove tehnologije koje treba značajno da nam poboljšaju rad, odnosno da su tehnologije koje skraćuju vreme operacije gotovo na polovinu i samim tim izbeđuju bolji komfor, manje troškove operacije, a postoperativni tok je značajno skraćen sa boljim postoperativnim oporavkom. Ono što možemo da naglasimo da Klinički centar u Kragujevcu će nastaviti sa ovim projektom, ne samo na ortopediji, nego na gotovim svim klinikama gde možemo to da upotrebimo. To je pre svega opšta hirurgija, kardiologija, ginekologija, oftalmologija i tako dalje. Dakle, kao što smo rekli pre par godina, strateško ulaganje kliničkog centra je zapravo u naše lekare i naše tehničare, u naše ljude koji treba da nose posao zdravstvene zaštite na našem regionu. Samo da vas podsjetim, naš region pokriva gotovo 2 miliona ljudi, a u ovom trenutku imamo ozbiljnu ambiciju da ovaj centar preraste u nacionalni centar za ortopediju kičme kod dece za cijelu Srbiju. S druge strane, podržavamo akciju Ministarstva zdravlja da se sličan centar oformi i u Novom Sadu, na klinici za ortopediju u Novom Sadu, i svu neophodnu pomoć, ukoliko bude bila potrebna našim kolegama i prijateljima iz Novog Sada, naš klinički centar će pružiti u potpunosti. Tokom četvorogodišnje saradnje obavljeno je više od 60 operacija. Pacijenti su uglavnom mališani, kod kojih priprema za operaciju traje nekoliko meseci. Danas se u Kliničkom centru Kragujevcu na klinici ortopediju i traumatologiju rade dve vrlo komplikovane operacije. U skladu sa tim imamo dva gostujuća eminenta profesora iz velikih centara u Evropi, u zapadnom vreku, praktično profesora Norberta Venturu iz Barcelone i profesora jedne od najstarijih bolnica u Francuskoj koja je osnovana još 1802. godine. Oba profesora su preko 30 godina u ovoj patologiji i osposobljena su i da operišu i da edukuju mlađi kadar na celom ovom regionu, odnosno u celoj Evropi. Danas imamo čast i zadovoljstvo da ih imamo ponovo u gostima. To nije prvi put. Sa profesorom Venturom smo obavili preko 60 ovakvih operacija. Radi se praktično o najtežim mogućim deformitetima kičmenog stuba, pričom o neuromuskularnim skoliozama. Obično su zahvaćena, pacijenti su uglavnom deca, što nas posebno dovodi u jednu specifičnu situaciju gde se priprema takvih pacijenta radi više meseci. To stvarno treba uklopiti u tajming kada su profesori u mogućnosti da dođu da nam pomognu u obavljanju ovih najtežih operacija koje radi odeljenje spinalne hirurgije klinike za ortopediju i traumatologiju u Kragujevcu. Konkretno, danas na programu su dve neuromuskularne skolioze, radi se o pacijentima 2010. i 1993. godište. To su najteži oblici neuromuskularnih skolioza
I te operacije će danas biti rađene, odnosno njihova današnja specifičnost je u tome što će one biti obavljene novom minimalno invazivnom metodom koja podrazumeva manji hiruški pristup, da banalizujem, znači kraći, odnosno manji operativni rez, što nekada ne mora puno da znači, međutim u ovoj hirurgiji to znači puno, zato što se operativno vreme, znači vreme operativnog zbrinjava značajno skraćuje se takođe postoperativni oporavak, intraoperativno se smanjuje operativno krvarenje, pacijenti znači, koji su inače jako zahtevni i za pripremu, a posebno zahtevni za vođenje anestezije tokom ovakve vrste operacija, skraćujući vreme operativnog lečenja, znači vreme konkretno operacije, vi znači smanjujete sve rizike koje su moguće da se dese tokom ovakve hirurgije i neposredno nakon toga. Danas ova dva profesora to rade u kliničkom centru u Kragujevcu na odeljenju spinalne hirurgije, odnosno klinike za ortopediju i traumatologiju. Pa to su operacije, praktično operacije, da tako kolokvijalno kažem, kod krivih kičmi, znači kod skolioza. Skolioze su najteži deformiteti kičmenog stuba i mogu se javiti javljaju se kao posljedica različitih stvari. Konkretno u današnjem i inače u slučaju koju se kod nas na klinici operisali, to su uglavnom najteži oblici neuromuskularnih skolioza kao posljedica raznih neuromuskularnih distrofija, atrofija, kao posljedica raznih vrsta sindroma, odnosno kao jedan od simptoma raznih vrsta sindroma u okviru određenog sindroma. Konkretno za ove današnje dve operacije, pošto se one prvi put obavljaju u kliničkom centru u Kragujevcu, ovo je sigurno će biti potrebno određeno vreme. Znači, kao što i sami znate, postoji ta krivulja učenja koju svako mora da prođe. Za ove konkretno dve današnje operacije će vjerojatno biti potrebno još neko vreme, odnosno još određen broj pacijenata da se uradi. A što se tiče drugih operacija skolioza, naši lekari su, mogu sa opravdanom da kažem, prilično sposobni da to i sami rade, što su i ova dva profesora, odnosno konkretno profesor Ventura i potvrdio u jednom od prethodnih dolazaka gde je praktično asistirao, a ne operisao našim doktorima kako su to radili. Prema rečima direktora kliničkog centra Kragujevac Predraga Sazdanovića, zahvaljujući ovim operacijama, Republički fond zdravstvenog osiguranja uštedio mnogo, jer za jednu ovakvu operaciju u inostranstvu pacijent treba da izdvoji od 150 do 250 hiljada evra. Cilj je da se u Kragujevcu formira nacionalni centar za ortopediju kičme kod dece za celu Srbiju.